Prvi put sam na ovoj konferenciji. Iskustvo je, pa mislim da realno nešto novoga, nešto kaj se u tom nekom kršćanskom i duhovnom eteru možda ne, do sad nije nudilo. Meni na izgradnju vidjevši muškarce, muževe, očeve, koji se nose s istim problemima, izazovima života i kršćanstva. Bilo mi jako dobro da su se na kraju s te spolnosti krenulo više na nas kao muškarce, koja je naša odgovornost, promjena našeg srca, da bi mogli ljubiti prvo svoje žene, pa onda obitelji i zajednicu u kojoj smo poslani, Kristovom ljubavi. Tako da ono, evo, veliki blagoslov, zahvalan supruzi jer me poslala, ja sam imao isto neke napasti da odustanem, supruga je čak bila i bolesna i jako na dan kad sam kretao na putovanje, tako da evo, njezina žrtva je velika i na tome sam jako zahvalan i kak je Bartor rekao na kraju, sad ostaje da se vratimo doma, da radimo u molitvi s gospodinom, znači osobna molitva da ostanemo ovih 20% hrabrih, odlučnih, ustrajnih muškaraca preko kojih će gospodin mijenjati svijet.